Hrvatsko novinarsko društvo osnovana sekcija novinara koji prate religijske sadržaje. Zanimljivo je recimo da novinari koji su osnovali to nemaju čak nekakve previše direktne veze s katoličkom crkvom ili su nekada imali. Ono što mislim da je velika greška Hrvatskog društva katoličkih novinara da se nisu uključili kao podsekcija u Hrvatsko novinarsko društvo i djelovali kroz Hrvatsko novinarsko društvo, a ne kao jedna zatvorena zajednica, gotovo enklava. I taj sad prostor u Hrvatskom novinarskom društvu uzimaju ljudi koji nisu baš previše skloni crkvi. Dakle, u tom smislu mislim da katolička crkva u toj borbi za medijski kolač i za medijske institucije, a Hrvatsko novinarsko društvo je svakako krovna institucija hrvatskih novinara, mislim da su tu katolički novinari u toj svojoj zatvorenosti napravili propust i sve što se događa u Hrvatskom novinarskom društvu zapravo je proizvod starih struktura. Utjecaj koji imaju katolički novinari, iako ja sam uvijek skeptičan prema pojmu katolički intelektualac, katolički književnik, katolički novinar, ti si prije svega književnik, novinar i tako dalje, mislim da sužavati bilo koju od tih stvari koje sam nabrojio, književnik, novinar i tako dalje, je sasvim nepotrebno. Svakako, novinari koji imaju iza sebe katolički background, katolički svjetonazor, mislim da su trebali, ne znam da li još prilika propuštena, djelovati unutar Hrvatskog novinarskog društva koje drže zapravo stare strukture, uglavnom novinari, koji su ponikli u strukturama bivšeg režima, bivšega sustava, što se vidi i u oblikovanju javnog mijenja. Jeli, vi vidite sada posebno kada se događaju nekakve turbulentne obljetnice, neke nezavršene priče kao što je Blajburg, što je odnos prema komunističkom nasljeđu, vi vidite da javnim mijenjem doista dominira negacionizam, prije svega negacionizam komunističkih zločina, negacionizam vezan uz bivši režim, koji je bio čisti totalitarni režim kao svi drugi režimi. I tu ne možemo samo kriviti te stare strukture koje su se samo presvukle i od predstavnika zatvorenog društva postali predstavnici otvorenog društva, nego treba, uvjetno rečeno, kriviti i katoličke novinare koji su nekako se zatvorili u geto, lamentiraju na tom stvarnošću, a nikako da učine iskorak upravo u tu pluralnu stvarnost, u te institucije koje sam malo prije govorio. I jasno je da onda, evo tema današnjeg predavanja, sloboda i moć. Dakle, sloboda se teško osvaja, a sloboda se osvaja uvijek u nekakvom dijalektičkom procesu sa neistomišljenikom. Meni bi bilo puno lakše, ne znam, raditi u Glasu Koncila nego u Večernjem listu ili u Glasu Slavonije gdje pišem, kao i u Večernjem listu ili u nekim stranim tiskovima, ali ovdje je puno veći izazov. Imam, ja bar tako mislim, možda je to neskromno, nekakav katolički svjetonazor. I malo je to teže, ali izazovnije i možete puno više napraviti. Ako ništa drugo, upotrebit ću jednu riječ koja možda nije politički korektna, možete barem prkositi, yes. Dakle, dominirajuće mišljenje, ono što je Ramone nazvao pensieri uniki ili novo jednoumlje, a kod nas je to novo jednoumlje, sada jednostavno, dakle, nakon što ste imali sukob jugounitarista i hrvatskih nacionalista, sad ćete imati sukob eurounitarista i hrvatskih nacionalista. Nama se povijest vraća stalno samo kroz različite forme i kroz te stereotipe, ono što je akademik Županov nazvao manihejstvo, koje nas je sve manihe, lijevo, desno, nema ničega trećeg, nema srednjeg puta na jednom političkom smislu, nego srednjeg puta u smislu kritičke misli koja će zauzeti distancu sa tim manihejskim stereotipima. Dakle, ja ne vidim baš sjajnu budućnost katoličkog svjetonazora u javnom prostoru, u medijskom prostoru i kažem opet krivnja, uvjetno rečeno, je i na katolicima, pa na kraju krajeva i na biskupima koji su dosta nespretno ušli u tranzicijsko razdoblje. Biskupi su naime bili sretni što smo dobili državu, posebno na tragu Stepinčevog nasljeđa, ali nisu bili svjesni da smo izgubili društvo, odnosno da su društvo, razlika društva i države je školska, sada ne moram to tumačiti, ali smo izgubili društvo. Dakle, društvo su preuzele nevladine udruge koje su, kako rekao, kod predstavnika zatvorenog društva postali predstavnici otvorenog društva. Radi se praktično o istim osobama, radi se o istim osobama, o neofitima. I tu su biskupi pogriješili. Biskupi uopće nisu prepoznali da imati državu ne znači da si ti samim time zadobio utjecaj u društvu. Formiraju se, kako znamo, mnogi katolički mediji, neki stari nastavljaju, kao što je, to mogu reći, kultni Glas Koncila.
A drugi mediji kao što je Narodni radio, ja ne znam koja je njegova slušanost, mislim da je manja nego kao radija slična prevalencija u Sloveniji ili nekim drugim zemljama, zapravo nisu uspjeli učiniti taj snažni iskorak. Eto, kažem, uglavnom ja nisam tu previše optimističan jer su stare strukture jake. One su izuzetno jake, one su jake u politici, one su jake u gospodarstvu. Hrvatska je zemlja kod koje tranzicija nije prošla kao u Poljskoj, gdje postoji institut memorije. Ja mislim da je ilustracija jedan od razloga poljskog ekonomskog prosperiteta, jer vidimo u Sloveniji, dakle, što je Slovenija bila, isto nije bila ilustracija, oni su samo nastavili dogovornu privredu, stare komunističke elite, vidimo na primjeru banaka, te banke zapravo su bile samoposluga za stare partijske funkcionire, zato su i propale. I tu ja sada paradoksalno branim privatizaciju hrvatskih banaka, ali su hrvatske banke, isto tako po principu slovenske dogovorne privrede, privatizirane, dakle te hrvatske banke bi doživjeli isto sudbinu slovenskih. I za kraj, dakle, ne vidim budućnost, stare strukture su svugdje, u ekonomiji, politici, novinarstvu, ja ću nešto o tome danas govoriti. Nažalost, čini mi se da ću govoriti iz pozicije, ja osobno nisam luzer, ali iz pozicije luzera s obzirom na moj svjetonazor, jer su neke stvari propuštane još tamo 90. Hvala.